I zločina o kojem se 45 godina šutjeli. Šutjeli su oni koji su ga naredili i oni koji su ga izvršili, jer su znali o kakvim se zvjerstvima radilo i znali su da je to bilo protivno i međunarodnom pravu i svim konvencijama, ali šutjeli su i oni koji su izgubili svoje bližnje, šutjeli su oni koji su preživjeli križni put iz straha od nove odmazde komunističkog sustava. Ovaj događaj u stvari pokazao je karakter komunističke Jugoslavije, koja je bila totalitarna, nedemokratska država, koja je imala i elemente zločinačke države, ovaj slučaj Bleiburga i križnog puta to potvrđuje. Bilo je i kasnije, u tih 45 godina, još događaja koji su ukazivali na zločinački karakter te države. I danas, kada smo snažna demokratska država, moramo istinito gledati na našu povijest, osuditi sve totalitarne sustave koji su bili na ovom području, osuditi zločine, osuditi zločince i isto tako iskazati poštovanje prema žrtvi.